Internet je sastavni deo života svih nas danas i neophodno je ići u korak sa savremenim tehnologijama kako bi se uspješno poslovalo na svakom polju. A internet je izuzetno bitan i za rad svih naučnih i obrazovnih ustanova, a Filozofski fakultet u Nišu prati korak sa svim dostignućima kako bi bio omogućen lakši i efikasniji rad svih studenata i predavača. Imamo 40 radova, učesnici su iz nekoliko zemalja u regionu, sa svih univerziteta privatnih i državnih u Srbiji, i moram da vam priznam da su teme kojima se autori bave zaista široke. Od pre svega prvo, naravno, pozitivnih utjecaja koje internet ima za nastavu, profesionalni rad i tako dalje, ali onda i ozbiljnim temama kao što su nasilje, zloupotreba dece, zaštita autorskih prava, pa do čak i nekih vrlo ozbiljnih kao što je cyber kriminal ili cyber ratovanje i tako dalje. Naučni skup Internet i društvo na Filozofskom fakultetu u Nišu okupio je naučne radnike sa državnih i privatnih univerziteta iz celog regiona. Jednostavno, savremena tehnologija je uzela potpuno prostor na svim univerzitetima, organizaciji nastave u svim oblastima, ne samo tehničkim i prirodnim naukama, nego i u društveno-humanističkim naukama, i mi jednostavno moramo da to pratimo, kao i u svakoj naučnoj revoluciji. Ako zakasnite, ona će vas progutati i ostaćete prošlost. Ja naravno sam siguran da Filozofski fakultet u Nišu, nastavnici, saradnici ovog fakulteta neće napraviti takvu vrstu propusta, nego ćemo ići korak ispred naučnih i tehnoloških dostignuća i bit ćemo jednostavno sposobni da studentima sve to prezentujemo onda kada se ono i pojavi na tržištu. Naučni radovi predstavljeni na ovom međunarodnom naučnom skupu bit će objavljeni kao zbornik radova Filozofskog fakulteta u Nišu. Skup je dvodnevni i traje do 20. septembra.